Branilac titule na memorijalnom turniru Mišo Tamindžija, trebinjski BMX sinoć je imao tek lakši trening sa debitantima iz Gacka okupljenim u sastavu restoran Milica. Trebinjci su 10 puta zatresli mrežu rivala, najefikasniji su bili Skulić i Aladžić. Nema sumnje da je BMX i ove godine jedan od glavnih favorita za pobjednički pehar. U juniorskoj konkurenciji gatačka ekipa Centar je ubjedljivo porazila domaći sastav Perfetto Plus uz 4 gola Davidovića. Pionirske susrete obilježile su ekipe Hercegovačka pivovara iz Mostara i Autošestovac iz Bileće, koje su bile dosta kvalitetnije od svojih rivala. Susreti najmlađih učesnika turnira ove godine se održavaju pred solidno popunjenom tribinom, što daje dodatni motiv ovim dječacima da se predstave u što boljem svjetlu. Upravo su utakmice pjetlića bile najneizvjesnije, a sinoć su se radovali Rafaelo i Eurotrans. Turnir se nastavlja večeras, na programu je 6 utakmica, najviše pažnje privlači susret seniora Delije Cafe Dionis. Planirano je da se polufinalne utakmice odigraju narednog vikenda, a u ponedjeljak 9. aprila zakazano je veliko finale.